Dobro veče u BDC vijestima. Evo pregleda događaja dana. Predstavnici vlasti i nezadovoljni poljoprivrednici našli kompromis. Gradonačelnik i dalje pri svom stavu. Usvojeni amandmani na zakon o javnom preduzeću Luka. Stručnjaci poručuju, BiH nema pravo na sutorinu. Milano, policija uhapsila ubicu dvoje ljudi u zgradi suda. Poznatom rečenicom koju naš narod često koristi, a koja glasi ovdje se ne zna ni ko pije ni ko plaća, najlakše je opisati novonastalu situaciju oko isplate podsticaja poljoprivrednicima. Poljoprivredna mehanizacija od oko 130 traktora bila je spremna za nove proteste, ali su se među okupljenim poljoprivrednicima pojavili predstavnici vlasti, predvođeni predsjednikom i podpredsjednikom Skupštine Brčkog distrikta. U razgovoru sa poljoprivrednicima pronađen je kompromis koji je prenesen na papir sa potpisima svih pregovarača. Postojeći pravilnik za podsticaj ostaje na snazi 2015. Radit će se novi koji će stupiti na snagu 1.1.2016. I isto tako vrlo važno da će se izmiriti 4,5 miliona duga prema proizvođačima za podsticaj u 2014. godini. Velika je obaveza istog razloga što je 50% proizvođača naplatilo podsticaj u 2014. Pola ljudi nije naplatilo, dakle imamo obavezu da izmirimo i da stavimo u jednaku ravan sve proizvođače. Pitanje rebalansa tek usvojenog budžeta trebalo bi se naći na sjednici vlade u srijedu, nakon čega će isti biti ponuđen Skupštini. Skupština će to usvojiti i smatram da za mjesec dana bit će završena sva procedura, ljudi će dobiti svoj novac i želim im da proizvedu što više hrane jer nam toga treba danas. Iz udruženja poljoprivrednika i dalje nisu 100% sigurni u ispunjavanju ovog dogovora. Nismo sigurni, nešto je potpisano, papir je potpisan na kome nema pečata, nema potpisa gradonačelnika, a on je taj koji rukovodi vladom Brčkog distrikta. Prva dva zahtjeva mi ostaje prema njima, ako se ispune u naredni mjesec dana, dobro je, ako ne, ja mislim da ovi ljudi neće stati, da će oni blokirati komplet prilaze Brčkog distriktu ako za mjesec dana ne legne novac na račune. Iako je bilo najavljeno da protesti neće biti održani, kolona traktora ipak je prošla kroz grad. Iako je dogradonačelnik potpisnik dogovora sa poljoprivrednicima, prvi čovjek distrikta i dalje se drži svog stava. On tvrdi da je neprijavljeni budžetski deficit koji se sakuplja u posljednjih 7 do 8 godina, nakon izvršene revizije, stvorio zaključak da ne postoji pravni osnov za isplatu duga iz prošle godine. Ono što ćemo u ovom trenutku raditi jeste analiza stanja, traženje pravnog osnova i utvrđivanje realne količine sredstava za prošlu godinu i ljudi koji trebaju dobiti, on će dobiti. Ne može ove godine ostati pravilnik. Ovaj pravilnik ne valja. Zakon nam ne daje pravo da ostane ovaj pravilnik. Mi moramo donijeti novi pravilnik. Domić tvrdi da ništa neće biti riješeno u narednih mjesec dana, kako su to kazali potpisnici dogovora sa poljoprivrednicima. One najavljuju i moguće utvrđivanje odgovornosti onih koji su utjecali na to da se isplata podsticaja uredi na postojeći način. Amandman na zakon o javnom preduzeću Luka Brčko dobio je danas podršku vlade, te će bez problema biti upućen u skupštinsku proceduru. Usvajanje zakona o javnom preduzeću Luka Brčko nekoliko je puta bilo prolongirano zbog različitog tumačenja učešća člana upravnog odbora koga bira vijeće ministara BiH. Nakon niza konsultacija, vlada Brčkog distrikta je usvojila amandman koji reguliše ovo pitanje. Upravni odbor javnog preduzeća Luka broji 6 članova. Od tih 6 članova jedan član se bira iz vijeća ministara, odnosno vijeće ministara bira jednog člana upravnog odbora, a Brčkog distrikt će birati 5 članova upravnog odbora. Sukladno statutu, članovi upravnog odbora moraju zadovoljavati stručne kvalifikacije, kao i mora se voditi računa i o nacionalnoj strukturi stanovništva. Ovaj amandman je ključan za uređenje pravnog statusa sadašnjeg upravnog odbora, čiji mandat je davno istekao. Koji je u mnogo elemenata pravno nedorečen i stoga je vrlo važna izmjena ovoga zakona na način na koji smo danas predložili kroz ovaj amandman. Na usaglašavanje je potrošeno više od pola godine. Zanadati se da će nakon ovoga Evropska banka za obnovu i razvoj i dalje imati interes za ulaganje u luku i njenu infrastrukturu.
Općinski odbor SNSD-a Brčko održao je danas konferenciju za novinare na kojoj su upoznali javnost sa najznačajnijim stranačkim aktivnostima u 2015. godini. Bilo je govora i o aktuelnoj situaciji vezanoj za isplatu podsticaja poljoprivrednim proizvođačima. Izvršni odbor SNSD-a usvojio je okvirni plan aktivnosti za 2015. godinu. Najznačajnije aktivnosti vezane su za učešće delegata Opštinskog odbora SNSD-a Brčko na glavnoj izbornoj konferenciji ove stranke. Konferencija će se održati 25. aprila na Palama. Vrlo značajna aktivnost je i aktivnost reevidencije članstva koja će se provoditi u periodu od 10. aprila do 10. jula, gdje će svi do sad evidentirani članovi morati potvrditi svoje članstvo, a o načinu realizacije te aktivnosti će biti blagovremeno obaviješteni. Treća značajna aktivnost koja se tiče obilaska mjesnih odbora već je započela. Sve navedene aktivnosti, kao i sve ostale koji nisu spomenute, idu u smjeru jačanja stranačke infrastrukture kako bi se što spremnije dočekali lokalni izbori naredne godine. Rukovodstvo SNSD-a izrazilo je zadovoljstvo postignutim kompromisom između predstavnika vlasti i nezadovoljnih poljoprivrednika. Predstavnici SNSD-a su veoma aktivno učestvovali u razgovorima sa predstavnicima udruženja poljoprivrednika na području distrikta Brčko i došlo se do određenog kompromisa u smislu ispunjavanja dijela zahtjeva poljoprivrednika koji se odnose prije svega na isplatu podsticaja za 2014. godinu. Milić se dotakao priče o novom pravilniku o podsticajima koji bi, kako je za sad poznato, trebao stupiti na snagu 1.1.2016. godine. Moram reći da je ovaj dogovor u kome, ponovo je veoma aktivno učestvovao i SNSD, potvrda nekakvog našeg zalaganja od samog početka da se ne donose ishitreno odluke o obustavi isplate podsticaja za 2014. godinu, već da se traži rješenje koje će omogućiti da se dođe do nedostajućih sredstava i na taj način ispune opravdani zahtjevi poljoprivrednika. Milić je svjestan činjenice da postoje određeni problemi kada je u pitanju isplata podsticaja i smatra da bi se trebala razmotriti sva pravila u cilju sprječavanja svih oblika kriminala, odnosno nezakonite dodjele sredstava i trošenja javnog novca. Stručnjaci iz oblasti ustavnog i međunarodnog javnog prava te predstavnici nadležnih institucija Bosne i Hercegovine smatraju da izuzimanje područja Sutorine iz sastava Crne Gore i njegovo pripajanje Bosni i Hercegovini nema osnova u međunarodnom pravu. Insistiranje na proceduri vraćanja Sutorine u okvir Bosne i Hercegovine, smatraju eksperti, moglo bi donijeti neprocjenjivu štetu Bosni i Hercegovini. Na današnjoj sjednici Ustavno-pravne komisije predstavničkog doma održane u Sarajevu, učesnici stručne rasprave o statusu Sutorine podsjetili su da su osnov za identificiranje granice između BiH i Crne Gore Dejtonski sporazum i mišljenje Međunarodne arbitražne komisije za bivšu Jugoslaviju, takozvane Banjenterove komisije. Pomoćnik ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Zoran Perković podsjetio je da prilikom međusobnog priznanja BiH i Crna Gora nisu imale nikakvu rezervu u pogledu međusobnog razgraničenja. Otvaranje pitanja Sutorine prema Perkovićevim riječima prouzrokovalo bi nesagledive i dugoročno štetne posljedice po interese BiH, te dovelo u pitanje i pregovaračku poziciju BiH u pregovorima o granici sa Hrvatskom i Srbijom. Još BiH aktualnosti u nastavku. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine prihvatila je danas inicijativu Federalnog ministarstva raseljenih lica i izbjeglica za izmjenu odluke o ostvarivanju prava iz bolničke zdravstvene zaštite povratnika iz Federacije Bosne i Hercegovine u Republiku Srpsku u zdravstvenim ustanovama u Federaciji Bosne i Hercegovine. Na taj način bi povratnicima u Republiku Srpsku, osim korištenja vertikalnog programa zdravstvene zaštite, bilo osigurano i pravo na bolničke usluge u zdravstvenim ustanovama u Federaciji Bosne i Hercegovine. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas uz 4 uzdržana glasa ministara iz Demokratske fronte na osnovu rješenja Opštinskog suda u Sarajevu 13. marta donijela rješenje o privremenom imenovanju Dragana Lukača za direktora Federalne uprave policije Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova, na koje je reizabran konačnom i obavezujućom odlukom Nezavisnog odbora parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Federalna ministrica financija i trezora Jelka Milićević izjavila je na današnjoj konferenciji za novinare da je prethodna vlada Federacije Bosne i Hercegovine novoj ostavila više od 130 miliona konvertibilnih maraka obaveza koje uopšte nisu zavedene u budžetu.
Ona je istakla da se između ostalog radi o isplatama za poljoprivrednike, poticaj industriji, obavezama prema zdravstvu, obrazovanju, poduzetništvu, dugu prema penzijsko-invalidskom osiguranju, cestama, željeznicama, pravosnažnim sudskim presudama. Kazala je da jedinu mogućnost da se ovaj iznos, te ukupni zavedeni dug od milijardu konvertibilnih maraka počne vraćati, predstavlja nastavak kreditnog aranžmana sa MMF-om i Svjetskom bankom. Ona je također kao veliki problem istakla zaduženje prethodne vlade po osnovu trezorskih zapisa. Centralna banka Bosne i Hercegovine tokom prošle godine ostvarila je dobitak od 35,4 miliona maraka, od čega je 21 milion uplaćen u budžet Bosne i Hercegovine, saopštio je danas na konferenciji za medije guverner Centralne banke Bosne i Hercegovine Kemal Kozarić, izlažući izvještaj o radu ove institucije. Prošlu godinu smo završili sa dosta dobrim rezultatima. Naš sveobuhvatni dobitak u poslovanju iznosio je 139,9 miliona maraka, koji smo postigli investiranjem, kazao je Kozarić. On je dodao kako izvještaj o radu sačinio eksterni revizor, te da je taj dokument proslijeđen i parlamentu Bosne i Hercegovine i predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Istaknuo je da Bosna i Hercegovina trenutno ima najvišu stopu nezaposlenosti u regionu, te da ona iznosi oko 27%. Mi očekujemo ove godine povećanje BDP-a kao i smanjenje nezaposlenosti za 0,5%. Tu projekciju zasnivamo na podatku da su sve vlade formirane, a obično prvu godinu koristi za ispunjavanje obećanja, pa se nadamo da će ekonomija biti u prvom planu, optimističan je Kozarić. Predsjedavajući Komisije za saobraćaj i komunikacije predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Momčilo Novaković zaključio je da nakon današnjeg javnog saslušanja predstavnika Agencije za pružanje usluga zračnog prometa BH ANSA, Direkcije civilne avijacije BHDCA i Vijeća ministara postoji razlog za zabrinutost. Ured za reviziju Bosne i Hercegovine sačinio je izvještaj o izvršenoj reviziji učinka o temi kontrola zračnog saobraćaja Bosne i Hercegovine, u kojem se navodi da je sistem kontrole zračnog prometa neefikasan, zbog čega Bosna i Hercegovina trpi značajne posljedice, te su izašli sa podatkom da se radi o izgubljenih 70 miliona maraka zbog kašnjenja preuzimanja kontrole bosansko-hercegovačkog neba. Generalni direktor Direkcije civilne avijacije Đorđe Ratkovica ipak se ne osjeća odgovornim za navode revizije, dok je vršilac dužnosti direktor Agencije za pružanje usluga zračnog prometa Marin Raspudić odbacio navode Ureda za reviziju da postoji gubici od 70 miliona maraka. Raspudić je podsjetio da je Bosna i Hercegovina uspostavljanjem ove agencije preuzela kontrolu nad zračnim prostorom do 10.000 metara visine, te da je kazao da Bosna i Hercegovina nije izgubila 70 miliona maraka i da ima šansu da preuzimanjem druge faze ostvari još veći prihod pružanjem usluga u zračnoj plovidbi. Ovisno od pripravnosti nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, neki od entiteta, kantona i općina bolje su pripremljeni i spremni za odgovor na prirodne nepogode od drugih. Ocjena međunarodnog konsultanta u oblasti smanjenja rizika od prirodnih nepogoda iz Organizacije za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija, Georena Arenca. Kazao je to povodom predstavljanja analize i potreba za jačanjem kapaciteta u oblasti spremnosti Bosne i Hercegovine na prirodne nepogode i smanjenje rizika od prirodnih nepogoda, koji je organizirala Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija danas u Sarajevu. Informirao je i da je UN nakon poplava u Bosni i Hercegovini prošle godine formirao grupu koja će se baviti neposrednim reakcijama u slučaju poplava, te da vodi projekt koji se bavi odgovorima na prirodne nesreće u oblasti poljoprivrede, šumarstva i upravljanja vodama. Osim toga, također razmatraju njihov stepen pripravnosti, rade analizu nedostataka i utvrđuju potrebe kako bi se pojačala pripravnost Bosne i Hercegovine, te s tim u vezi planiraju implementaciju 29 projekata u Bosni i Hercegovini za smanjenje rizika od nesreća. Ostanite uz BDC, do kraja gledajte. Kolo srpskih sestara podijelilo prehrambene pakete pred Vaskrs. Brčanski HDZ najavio uskršnji domjenak u nedjelju. Kolo srpskih sestara Majka i Evronsima Brčko organizovalo je podjelu humanitarnih paketa za socijalno ugrožene porodice, a sve u susret velikom hrišćanskom prazniku Vaskrsu. Porodica u stanju socijalne potrebe u Brčkom je svaki dan sve više, što posebno dolazi do izražaja u doba vjerskih praznika. Tada je i senzibilitet prema onima koji trebaju pomoć znatno prisutniji. U teškom sam položaju, samohrana sam majke, znači živimo socijali od dječjih doplatka, znači plaćam stan, svaka znači pomoć je dobrodošla. Znači u svakom slučaju znači sve što znači dobijem, sve što znači se skupi, kad me pozovu, znači ja sam zahvalna. Četvera nas je u kući, dvoje teško bolesne djece. I zahvalna sam ovako kad nas pozovu za neki paket ili nešto. Od socijalne pomoći živimo. To je to.
Kolo srpskih sestara Majka Jevrosima svake godine pred Vaskrs nastoji obezbijediti prehrambene pakete kako bi porodice koje su lošeg imovinskog stanja imale koliko toliko pristojnu prazničnu trpezu. Tih ljudi je svaki dan sve više, a naših donatora i oni koji mogu da pomognu je nažalost sve manji. Tako da smo danas u veoma teškoj situaciji kad treba odlučiti kome dati paket, kome ne, kome pomoći, da li pogriješiti ili ne pogriješiti. Idemo onom logikom ako možemo da pomognemo, pa pogriješili, ne pogriješili. Ali zaista su teška vremena i nama se više ne obraćaju ljudi samo za pomoć bilo kakvu, nego počev od rođenja djeteta preko recepata da dignu lijek do onih koji su ostali bez posla da dođu nama da se najavi da popričaju. Unatoč svemu, Kolo je prikupilo 30 paketa i oni su podijeljeni pred Vaskrs. Počev od ulja, šećera, brašna, riže, makarona, ne znam ja, keksa, ovoga, onoga, soka, svega što bi moglo da napravi sebi da eto za Vaskrs imaju jedan normalan, solidan ručak, pa od higijene koja može da bude, koja je, mislim, puna kesa higijene, možete vidjeti tamo. Tako da, šta dalje da kažem, ne znam, zaista. Osim prehrambenih paketa, Kolo će i ove godine farbati jaja, koja će također biti podijeljena. Brčanski HDZ danas je organizovao konferenciju za novinare povodom tradicionalnog uskršnjeg domjenka koji će biti upriličen u nedjelju. Tradicionalni uskršnji prijem i ove godine bit će upriličen uz bogat kulturni program i mnoštvo zvanica. Organizacija HDZ-a Bosne i Hercegovine za Brčko distrikt, sve njezne sastavnice, znači i mladeži, žene i seniori će upriličiti uskršnji domjenak za sve članove, simpatizere i svi oni koji u uskršnjem blagdanu vide prigodu da se zajednički družimo, da dijelimo međusobno radost Isusova uskrsnuća i međusobnu ljubav i toleranciju, da se nađemo i da tamo uz prigodan kulturno-zabavni program, uz nastupe kulturno-umjetničkih društava i uz prigodna jela koja se pripremaju kod Hrvata u dane Uskrsa, kao i uz tučkove, da se provedemo jedno ugodno poslije podne. Ovom prilikom predsjednik Brčanskog HDZ-a pozvao je sve članove, simpatizere i ljude dobre volje da se pridruže uskršnjem domjenku koji će biti upriličen u nedjelju sa početkom u 16 sati u Hrvatskom kulturnom društvu Napredak. Jedan čovjek otvorio je vatru u sudu u centru Milana ubivši najmanje dvije osobe među kojima i sudiju, saopćile su službe za hitne situacije i vodeći sudski zvaničnik. Ministar unutrašnjih poslova Angelino Alfano saopćio je da je policija uhapsila čovjeka tokom dana u gradu sjeverno od Milana. Policija je saopćila da je čovjek bio na suđenju zbog bankrota. Nije bilo odmah jasno kako je napadač bio u stanju da unese vatreno oružje u zgradu suda i prođe detektore metala. Nastavit ćemo vijestima iz svijeta. Iz francuske TV stanice TV5 Monde saopšteno je danas da se našla na udaru hakera Islamske države koji su napali njene kanale, sajtove i Facebook stranicu. Više nismo u mogućnosti da emitiramo program ni na jednom od 11 kanala. Sajtovi također nisu pod našom kontrolom, a zato je odgovornost preuzela Islamska država, izjavio je generalni direktor TV5 Yves Bigot, prenosi AP. Nešto kasnije signal je ponovo uspostavljen, ali je za sada moguće emitirati samo snimljene emisije. Na Facebook stranici TV5 Monde hakeri su postavili dokumenta za koja tvrde da su lične karte rođaka francuskih vojnika koji su učestvovali u operacijama protiv Islamske države. Iran će se saglasiti sa finalnim sporazumom o nuklearnom programu zemlje sa 6 svjetskih sila samo u slučaju ukidanja svih sankcija uvedenih Teheranu, rekao je danas iranski predsjednik Hasan Rohani. On je dodao da Iran želi sve strane u pregovorima da budu zadovoljne. Iran želi ukidanje svih sankcija odmah, ali Sjedinjene Američke Države insistiraju na njihovom postepenom ukidanju do postizanja finalnog sporazuma. Rok za postizanje finalnog sporazuma je 30. juni, a očekuje se da će se narednih dana sastati predstavnici Sjedinjenih Američkih Država, Njemačke, Francuske, Britanije, Rusije i Kine u vezi sa ovim.
Deseci studenata blokirali su se tokom noći u objektu Univerziteta u Montrealu nakon masovnih hapšenja tokom jučerašnjih demonstracija. Blokada univerziteta uslijedila je nakon što je naređeno da studenti nipošto ne smiju zagrađivati ulaze u zgrade fakulteta. Policija je došla na mjesto događaja nakon što se rukovodstvo univerziteta žalilo da studenti opstruiraju redovnu nastavu. Prema informacijama dostupnim na društvenim mrežama, u području univerziteta zastupljen je veliki broj policajaca koji koriste suzavac kako bi rastirali demonstrante koji protestuju zbog mjera štednje kanadske vlade. Na fakultetu se nalazi najviše 150 studenata koji zahtijevaju da policija oslobodi njihove kolege, uzvikujući oslobodite naše drugove i okupirajmo univerzitet. Glavni cilj grčke vlade je ostanak u eurozoni i da nađe evropsko rješenje za financijske probleme Grčke, rekao je danas grčki premijer Aleksis Cipras. On je dodao da Atena traga za sve evropskim rješenjem grčke financijske krize, prenio je Sputnik. Cipras je rekao da Evropska unija mora početi proces resetovanja odnosa sa Rusijom i stalno raditi na obnavljanju odnosa. On je ocijenio da bi resetovanje odnosa Zapada i Rusije doprinijelo energetskoj saradnji i slobodi kretanja. Cipras je u dvodnevnoj posjeti Moskvi, a danas je se sastao sa ruskim premijerom Dmitrijem Medvedevim. Najmanje 20 šiitskih Hutu pobunjenika poginulo je danas na jugu Jemena u vazdušnim napadima koalicionih snaga sa Saudijskom Arabijom na čelu i u zasjedama provladine milicije, saopštili su lokalni vojni izvori. U obližnjem gradu Dalehu, borci na strani predsjednika Abdrabua Mansura Hadija napali su pozicije Huta ubivši šestoricu ekstremista, rekao je šef južnog pokreta Naser Al-Shuaibi. AFP za sada ne može da dobije potvrdu te vijesti iz nezavisnog izvora, dok Huti rijetko priznaju svoje gubitke. Saudijska Arabija počela je zajedno sa saveznicima 26. marta vazdušne udare u Jemenu kako bi odbranila vladu predsjednika Abdrabua Mansura Hadija od napredovanja Huta. Lider samoproglašene Narodne republike Donjeck, Aleksandar Zakarčenko, optužio je danas kijevsku vladu da potpuno ignoriše uslove mirovnog sporazuma i upozorio da bi borbe mogle biti nastavljene. On je u intervju za AFP kazao da bi pobunjenički region mogao da povrati kontrolu nad nekoliko gradova koji je izgubila u ofanzivi koju je prošle godine vodila regularna armija, prije svega ključne gradove Mariupolj i Slavjansk. On je izrazio uvjerenje da sporazum iz Minska obezvjeđuje njihov automatski povratak u Republiku Donjeck. Što se tiče odredbe sporazuma iz Minska prema kojoj će Ukrajina uspostaviti kontrolu cjelokupne svoje granice sa Rusijom u cijeloj zoni sukoba, Zakarčenko je izrazio drugačije tumačenje. Zašto bi Ukrajina kontrolisala granicu? To će raditi naši graničari u skladu sa sporazumom, kazao je Zakarčenko. Izjava dana koja se nas dojmila odražava stav prvog čovjeka distrikta oko novca, poljoprivrednika i iza kulisnih radnji. Poljoprivrednici traže moju ostavku, oni ne žele sa mnom da razgovaraju, sukladno tomu nemam nija potrebe da idem kod njih tamo. Ako im ja budem rekao istinu, oni će se još više naljutiti na mene. Sukladno tomu ovoga nisam imao potrebe da odem tamo. Ništa me neće pokolebati u smislu da se uspostavi pravni poredak u podjeli poticaja i ovako stanje do sadašnje ne može dalje ostati. Prema važećim pravnim aktima gradonačelnik je odgovoran za javne financije. Svi drugi koji smatraju da mogu na drugačiji način trošiti javni novac nalazi se u zabludi. U BDC vijestima toliko. Hvala na pažnji i ugodno večer.